Stvaraju se uslovi za nešto mnogo gore od napada 11. septembra 2001. godine, poručio je Elon Musk reagujući na vesti da je pogranično poreska služba administracije predsjednika SAD-a Josefa Bidena odobrila letove sa stotinama hiljada nelegalnih migranata. Usred tužbe Centra za studije o imigraciji otkriveno je da je 320.000 ilegalnih migranata dospelo na 43 aerodroma širom Sjedinjenih Država u periodu između januara i decembra prošle godine, dok advokati odbijaju da otkriju o kojim se lokacijama radi, tvrdeći da bi zluradi akteri mogli da iskoriste operativnu ranjivost organa vlasti na tim aerodromima. Ova administracija istovremeno uvozi birače i stvara pretnju po nacionalnu bezbednost od neproverenih ilegalnih imigranata. Velika je verovatnoća da se postavljaju temelji za nešto mnogo gore od 11. septembra. Samo je pitanje vremena, poručuje Musk na X-u. Stranci koji ne mogu legalno da uđu u Sjedinjene Države koriste aplikaciju CBP Van da podnesu zahtev za odobrenje letenja u Sjedinjenim Državama i dobiju privremen humanitarni otpust na aerodromima na koje stignu. Ovaj uslovni otpust podrazumeva migranti mogu da ostanu u Sjedinjenim Državama 2 godine bez dobijanja legalnog statusa, a u međuvremenu imaju pravo na radnu dozvolu. Zemlje čiji građani imaju pravo na prijavu su Kuba, Haiti, Venezuela, Nikaragva, El Salvador, Gvatemala, Honduras, Kolumbija i Ekvador.